sinoć reče Dejan Koturović, da pobedimo mi prvo sami sebe, pa ćemo lakše protiv drugih. Upravo tako. Sinoć jesmo izgubili od Španaca, velikih favorita za zlato, ali bilo je pomaka u igri plavih na momente. Imali smo jaču odbranu, imali smo i više rešenja u napadu. Lakše smo probijali tu prvu liniju odbrane i saradnja sa spoljnih igrača sa centrima je bila jako bolja, ali znamo da plavi mogu još snažnije, još jače. Evo Predraga Stojakovića. Tursku reprezentaciju inače svi jako dobro znate. Na ovom šampionatu, kao i mi, ne igraju baš sa velikim fondom igrača. Uglavnom se znaju oni vodeći koji više vremena provode Okura. Ako se sjećate one nedavne utakmice prijateljske u Pioniru, kada je Srbija i Crna Gora zabeležila pobjedu protiv Turske, ova reprezentacija je bila mnogo slabija kada na parketu nema Asa Detroita, Mehmeta, Okura. Imao je problema sa povredom, vidjet ćemo koliko će večeras biti spreman. Ostale snage Turaka također dobro poznate. Očekujemo dakle i veliki duel spoljnih igrača. Stojaković, Gurović i Vujenić imaće veliki posao sa Turkoglom i Kutlajem. Turcima inače mnogo znači da njihov najbolji strelac Ibrahim Kutlaj na ovom šampionatu igra sve bolje, služi ga šut i on ima problema sa povredom, ali rekao sve više liči na onog pravog asa. I Hidajet Turkoglu, nama dobro znan košarkaš, lagano ulazi u formu, nije bio baš u najboljem svetlu u onim pripremnim utakmicama. Evo početni petorki, tu su igrači Srbija, Crna Gora, Milan Gurović, Predrag Grobnjak, Marko Jarić, Predrag Stojaković, Dejan Koturović, Turska, Okur, Kutlaj, Arslan, Turčan, Turkoglu. Evo Marka Jarića, igra sve bolje, običaju najbolji asistent, mislim da ga i šut sve bolje služi, a na utakmici protiv Švedske ona jedina koju smo dobili, bio jako dobar i u skoku. To će biti vrlo važna stvar, da naši spoljni igrači pomažu centrima u zagrađivanju reketa u tom skoku, s obzirom da je Mirsad Jaković, igrač sa brojem 6, izuzetno jak na poziciji 4, a na toj poziciji mi nismo tako jaki na ovom šampionatu kao prethodnih godina. Na poziciji playmakera, dakle, omaleni Arslan, Ender Arslan, igrač FS Pilsena. Evo Ibrahima Kutlaja, izuzetan odbrambeni igrač, pored njega Gurović, Turkoglu za 3 i Drobnjak to sigurno hvata. Jarić. Jarić mnogo viši i naravno mnogo bolji igrač. Evo Gurovića, Drobnjak traži loptu. Stojkovića čuva Jaković. Robija Jarić, ali vrlo dobra odbrana sada upravo tog igrača Ender Arslana, 20 godina, ima visoke samo 185 i u takvim situacijama naravno zna da iskoristi priliku da otme loptu. A evo Okura, velika borba između Koturovića i Okura bi trebalo da bude. Peđa Stojaković po običaju jedan od naših boljih skakača. Jarić, još jednom Jarić Arslan. Kotur je tu da pripomogne da napravi blok. Imali prolazak, kome lopta? Stojaković. Jaković je pored njega. Sada je Turkoglu pored Drobnjaka i evo lične greške. Stojaković, odlično smo sada ovo izveli, ali ipak sjajna blokada Okura. Ide Turkoglu 1-1 sa Stojakovićem, kako se njih dvojica dobro znaju, a onda priskače prvi skakač ove ekipe Mehmet Okur, igra centra, ali znate i to sigurno kakav je to igrač, može gotovo na svim pozicijama. Gurović, Drobnjak, Drobnjak i Turkoglu, probija Predrag Drobnjak na ovom šampionatu.
igrač sa najviše utakmica u dresu naše reprezentacije. Ništa ni ovoga puta od napada plavih. A sada je ličnom greškom zaustavljen Okur. Po jednu ličnu grešku za sada Koturović i Gurović. Arslan. Jako dobar u driblingu, ima brzu promjenu pravca. Evo Turkogloa. Okur. Mora se žestoko na njega, a Okur, pored dvojice igrača, beži Koturoviću, ide na drugi obruč i Turci vode 4-2. Stojaković, Koturović, Gurović. Još jednom Jarić i Arslan. Stojaković i Turkoglu, prepoznatljiva finta, Peđe Stojakovića, hvata, najbolji skakač pored Okura turske reprezentacije, Mirsad Jaković. Arslan. Jarić, sam je Predrag Drobnjak, juče se baš raspucao i bit će jako važno da na ovoj utakmici i ako da Bog i dalje Predrag Drobnjak bude u pravoj šuterskoj formi. Treba nam sigurno još jedan takav igrač koji zna, dobro je to poznato da se izvuče za tri poena i pogodi. Evo Arslana, pa onda Kutlaj, uporan je Gurović, za sada ga dobro čuva, pa onda Okur. Biće velikih problema očigledno sa Mehmetom Okurom i ovo je druga lična greška Dejana Koturovića. Četiri poena Mehmeta Okura, dve lične greške Dejana Koturovića. Imamo plus jedan. Čvrsta igra za sada, proteklo je... Evo 4 minuta prve četvrtine. Mehmet Okur. 24 godine ima, visok 2.11, igra znači na poziciji centra, ali nije klasična petica. Vrlo pokretljiv igrač. I evo sada kakva greška pored trojice igrača. Lagano Okur prihvata loptu. Ponovo napad preko njega. Ne da mu Koturović prolazi u reket. Dobro legitnu tehniku ima Okur, ali... I dobra odbrana sada Koturovića. Pokušava Jaković, ne može tu pored Drobnjaka. Arslan ističe vreme, bolja odbrana plavi. Hvatamo loptu, ide Jarić. Lepo je to Jarić pustio. Odličan backdoor pas za Peđu Stojakovića. Sjajno ubacivanje, da pogledamo to još jednom. I evo poena Predraga Stojakovića. Prvi put se večeras upisao u listu strelaca. Turkoglu. Stojaković, probao je Turkoglu u stilu Peđe Stojakovića, ali nije mogao. Jarić, uporan i Arslan. Za ovaj napad imamo još 15 sekundi. Sjajna sada asistencija, priskače Koturović i šta sada nije ušlo. Kakva šteta. Sjajna asistencija, da pogledamo još jednom Jarića za Peđu Stojakovića kroz... Reket je brzo prošla ova lopta, ali ne i kroz koš. Ipak lopta za plave, ubacivanje sa strane. Stojaković, Jarić, odmah za tri, nema trojke, hvata Arslan. Vodimo 7-5, lagano prolazi Arslan. Izuzetno brz igrač, iskoristio je tu povredu prvog playmakera Kerema Tunčevija i pokazuje da je velika snaga sada turske reprezentacije. Sam je Jarić, pogađa Marko Jarić. Paula nije bilo, pogađa vođa plavih, Marko Jarić. Arslan, Drobnjak,
Nema prolaza za Jakovića. Arslan odmah za tri, to je ono o čemu sam pričao. Kad god ovaj mali ostane sam, sve jedno. Koja je udaljenost, hoće on za tri sa 7-8 metara. Jako nezgodan playmaker i sada Turci imaju plus 1, 10-9. Stojaković, Jarić je sam, hoćemo li da uzvrtimo za tri? U kobi drugi ovakvim situacijama nego Jaković. Tačno zna gde da se namesti i u defanzivi i u ofanzivi. Arslan ide sada brže lopta, Kutlaj, Gurović ga dobro čuva. Ibrahim Kutlaj sada, do sada bez poena, pokušava Okur, nema koša. Hoće li lopta za plave? Da, pomoga je Ostojić, ide Gurović. Drobnjak. Šta je sad uradio Mehmet Okur i kome lopta? Na kraju Jaković. Još 3:12 do kraja prve četvrtine. Turska vodi 10-9. Time out je zatražio selektor Duško Vujošević. Playmaker zna da probije, zna da šutne. Po 5 poena upravo Mehmet Okur i Ender Arslan. Najefikasniji u našoj reprezentaciji Predrag Drobnjak. Pogodio je Drobnjak jednu trojku, 5 poena postigao, a Jarić i Stojković po 2. Po jedan skok za sada kod plavih. Jarić, Ostojić i Stojković. Sada ćemo gledati novi duel na poziciji playmakera. Ender Arslan je još uvijek na parketu, a u ekipi plavih evo Miloša Vujenića. Kutlaj, Stojaković je pored njega. Do sada je najboljeg strelca Ibrahima Kutlaja vrlo dobro čuvao Milan Gurović. U ovoj situaciji preuzeo ga je Peđa Stojaković. Zaustavljen je faulom upravo lična greška Predraga Stojakovića. I evo Ibrahima Kutlaja na liniji slobodnih bacanja. Ibrahim Kutlaj, poznato evropsko košarkaško ime, 29 godina ima, 1989, igra na poziciji beka, poču Fenerbahče, u igru u Efesu, grčko majku, dve godine bio u Panathinaikosu, Željkom Obradovićem i Dejanom Bodirogom bio šampion Evrope, upravo sa Panathinaikosom, vratio se ove sezone u Tursku, igraće za Ulker, i pored toga što su Jaković, zatim Okur, Turkoglu, veliki asovi i ljubimci turskih navijača, ipak je Ibrahim Kutlaj pravo košarkaško božanstvo u ovoj zemlji. No vratimo se mi igri. Evo našeg asa, evo Stojakovića, čuva ga Jaković, ide Peđa Stojković, probija, pripomaže Okur i nova blokada Mehmeta Okura. Arslan, Kutlaj je sam, ovo je prva pozicija da je ostao sam za tri poena, na sreću nije pogodio, ali u našem reketu lična greška za Predraga Drobnjaka. Da pogledamo ovo još jednom. Jaković ipak blokada, Okur mu je samo pripomogao, a sada Hidaj Turkoglu na liniji slobodnih bacanja. Ne bi ovo valjalo, naravno, da dođe do ozbiljnije povrede Predraga Stojakovića, upravo ga iznose sa parketa. Da li se u tom dosluku jače povredio, vidjet ćemo. A ono što je sigurno, za sada će sigurno morati, nadamo se, samo na kraći odmor. Hidaj Turkoglu. Dugogodišnji saigrač upravo povređenog Predraga Stojkovića, Vlada Dicu Sakramentu. Veše za San Antonio, a inače u NBA ligu otišao iz Efes Pilsena. Još jedno slobodno bacanje za Turkoglua. I ovo je njegov prvi poen. Vujanić, uporan je Arslan. Ostojić, pa Gurović. Velika borba između Drobnjaka i Jakovića. Nema sada plavih u reketu. Pokušava to da probije Predrag Drobnjak i šteta poena nema. Ali lična greška Milceda Jakovića.
mnogo više ličnih grešaka do sada, dosuđene našim igračima Dejanu Kuturoviću dve po jedna, Stojekoviću, Drobnjaku i Guroviću, a ovo je tek druga lična greška za turski igrače. Izmene u protivničkoj ekipi, izlazi mladi Arslan i Jaković, sada je prvi playmaker, iskusni Kerem Tunčari, iskusni od Endera Arslana, znači ni on nema mnogo godina, tek 24 godine, ima 189, a evo novog krilnog centra, Kaja Peker, 23 godine ima, visok 2.07, još jedan igrač Efe Spilcena, njegova prava pozicija je četvorka, Drobnjak pogađa. Turci vode 12-10 do kraja prvih 10 minuta, još 2 minuta. Mehmet Okur, dobro se postavlja Ostojića, kako je samo leteo Kaja Peker, ali da li ovde bilo lične greške u napadu, mislim da jeste. Bujanić. Još jedan novi pojav igrač na parketu. Sada imamo čistu dvojku, to je Dušan Vukčević. Na poziciji playa Vujanić, probio u svom stilu, ipak poena nema, lagano to hvata Okur. Ide Tunčari, Peker, dobra kombinacija, brza kombinacija, ova polu kontra Pekera i Okura i Đuri Ostojiću nije preostalo ništa drugo. Evo njegove lične greške. Eto kako je do sada, Mehmet Okur izvodio slobodna bacanja, 3-2, 4-3, a ukupno 8 poena. Najefikasniji je sada Okur na utakmici, 2 manje postigao je Predrag Drobnjak. Ide Vujanić, Ostojić, Gurović, Drobnjak, povrata za Vujanića, nema trojke, ipak evo lopte, još jednom napad i još jednom za 3! Pogađa Gurović. Druga trojka plavih večeras. Kutlaj. Ništa od poena. Ide Vujanić. Sjajna brza lopta za Milana Gurovića. Fenomenalna brza akcija plavih. To je ono što nam treba. I sada je već mnogo bolje, da vidimo to još jednom. Sjajno zakucavanje Milana Gurovića. Reaguje sada već turski selektor Aydin Urs. Sada su Turci u problemu. Plus jedan samo za Turke, 16-15. Pojačali smo malo u odbrani i naravno odmah i bolji napad. Prvo na trojka Milana Gurovića, jako važno da Gurović proigra. Krene šut. A Mehmet Okur, 7 poena, Predrag Drobnjak 6, Milan Gurović sada već 5. Posle one trojke i onog sjajnog zakucavanja. Opet novi duel na poziciji playmakera, Vujanić, Tunčeri, Kutlaj. Kutlaj za sada samo poen u samom reketu pored Gurovića i Drobnjaka. Proigrali su Turkoglu i Peker. Peker, otkako je ušao u igru, vidi se da izgleda dosta raspoložen za večerašnju utakmicu. Plus 3 za Turke, 18-15. Dodatno slobodno bacanje za Pekera. Peti poen Pekera, sve što je do sada probao, prošlo je kroz koš. Plus 4 za tursku reprezentaciju, 19-15, sam finiš prve četvrtine. Vujanić i Tunčeri, 1-1. Traži poziciju, pa onda ipak velika greška. Nema prave lopte, još samo malo do kraja ove četvrtine, ne bi ovo valjalo. Isteklo je vreme, dobro je
umalo da ovo Okur kazni, da u poslednjoj sekundi postigne poen. Gotova je prva četvrtina, Turci vode 9. Evo malo pojedinačne statistike, šut za 2 poena je ono što nam jako treba, mnogo bolji šut za 2 poena, bilo je tu dosta promašaja. Predrag Stojaković za sada za 2, samo jednom od 5. A u skokovima ukupno jedan skok više za tursku reprezentaciju. Najefikasniji posle prvih 10 minuta kod plavih, Predrag Drobnjak 6 poena, Milan Gurović 5. Naša petorka je već na parketu, na mesto playmakera Vujanić, tu je i Marko Jarić, on će zapravo biti jedinica. Vidjet ćemo hoće li Vujanić na poziciji dvojke, Gurović, Ostojić i Drobnjak. Uspeli smo da zaustavimo za sada njihovog najboljeg strelca Ibrahima Kutleja, bio je sinoć na ovoj utakmici sa Hrvatskom vrlo raspoložen u šutu. Za sada Kutlaj samo jedan poen, ali veliki problemi ponovo u ekipi plavih u samom reketu. Mehmet Okur i Mirsad Jaković su zadavali ključne problema plavoj ekipi u samom reketu u skoku, a veliki posao u ovoj četvrtini za tursku reprezentaciju odradio i Kaja Peker odličnim ubacivanjem Turkoglu. Evo upravo to, ali sada na sreću nije pogodio, jeste ipak Jaković. To je ono o čemu sam pričao, vrlo raspoložen, odlično priskače u ovakvim situacijama Kaja Peker, slabo, ponovo to zatvaramo, a Jaković iz odbojke pogađa. Marko Jarić, Drobnjak, sam je za 3, nema trojke, lako hvata to Mehmet Okur. Kutlaj, visok lob, paza Mehmeta Okura i jači faul sada našeg centra Đure Ostojića. Da vidimo ovo još jednom, jak lob pas Mehmet Okur, žestoka borba je tu bila i očigledan faul, nesportska lična, pa će Mehmet Okur imati sada 2 slobodna bacanja, Turci još dodatno loptu sa strane. Okur znači i dalje najefikasniji u turskoj reprezentaciji, 7 poena. 4-3 je izvodio slobodna bacanja, inače poznato je kako je to dobar šuter, šutira iz svih pozicija i zaista je mnogo napredovao u prošle sezoni igrajući za Detroit. Sada već Turska ima dobro vojstvo na početku ove druge četvrtine, 23-15, Turkoglu na poziciji playmakera. Vrlo često ima on tu ulogu pomoćnog pleja, nešto slično kao Kirilenko Rusi. Okor još jednom ga čuba. Dejan Koturović, sada dobra odbrana i naterao je Mehmeta Okura da konačno pogreši na načini korake i evo napada za plave. Skoro već 2 minuta igre u drugoj četvrtini. Tunčevi i Vujanić. Jarić. Jarić je na poziciji dvojke i evo trojke. Za 3 poena, treća sreća za Marka Jarića iz trećeg pokušaja. Evo trojke. I ovo je 5. poen Marka Jarića. Smanjeno vojstvo Turaka sada 23-18. Dobra odbrana Vujanića, nema lične u napadu, ima dobra asistencija Turkoglu, a ponovo glava odbrana pod samim košem i Kaja Peker to bez problema kažnjava. 25-18. Ovo je 7. poen krilnog centra turske reprezentacije Kaja Pekera. Velike probleme nam on zadaje. Vujanić, samo još 6 sekundi, 5 sekundi za ovaj napad plavih. Imali pozicije za 2. Jarić, sekunda i evo trojke. Samo sekunda pre isteka ovog napada, nova trojka vođe plave reprezentacije Marka Jarića.
plus 4 za tursku reprezentaciju, 25-21. Igra se treći minut druge četvrtine. Kutlaj, hoćemo li sada malom jačom odbranom da izbacimo turske igrače iz reketa? I ponovo kakvi nesporazumi, lagano to je, prolaze asistencije kroz sam reket i evo Kaja Peker to lagano kažnjava još jednom. Vujanić, Kuturović, novi problemi za Plave, lična u napadu. Hoće li Vukčević sada da unese živost? Vidjet ćemo. Evo na kratko nekoliko najzanimljivih situacija do sadašnjeg toka utakmice. Nekoliko puta ovakva baš situacija, kažnjava Peker, lagana asistencija kroz sam reket, a i dalje neobičajno više dosuđeno ličnih grešaka našim igračima. Đuri Ostojiću 3, 2 Dejanu Kuturoviću, po jedna Stojakoviću, Drobnjaku, Vujaniću i Guroviću, a tursku reprezentaciji samo 2. Tunčeri, probat ćemo sada zonom da se odbranimo, da odbranimo ovaj šut turske reprezentacije. Ništa od koša, ide levi ulaz Marka Jarića, koša ipak nema. Vata Peker, Tunčeri prolazi pored Vukčevića, vraća za novog igrača sada u turskoj reprezentaciji, to je Vuk Yildirim. Ali dobro je, nema košanja na drugoj strani. Jarić, 27-21, Kuturović je sada na svojoj poziciji i konačno i lična greška za turske igrače. Ovo je prva Mehmeta Okura. Mehmet Okur inače potpuno dominira u skoku, čak 8 skokova do sada. Najbolji skakač kod nas, Dejan Kuturović sa 3 skoka, nema poena, ostaje 27-21. Evo prvog poena Dejana Kuturovića za smanjeno vođstvo sada Turaka, 27-22. Opet na parketu neugodni Ender Arsla na poziciji playmakera. Kuturović i Okur još jedno, pripomogao i Stojaković, ali Yildirim probija to vrlo lako. Neverovatno, prolaze ili asistencije ili sami igrači turske reprezentacije do samog koša. Sada opet duel na poziciji pleja Jarića i Arslana. Uporan je Arslan, ali dobra kontrola Marka Jarića i evo lične greške turskog playmakera. Duško Vujošević, rasprava sa sudijama. Prva lična greška dosuđena, znači Arslanu. I dakle i dalje neobičajno mnogo više ličnih grešaka dosuđeno našim igračima. Evo Vukčevića. Kauk Yildirim je pored njega, to je najiskusniji igrač u turskoj reprezentaciji. Probaće 2 na 2. Drobnjak i Stojaković, NBA jasovi, ali koša nema, lopta za Turke. Arslan. Turkoglu. Povratna za Pekera, Arslan, moraće Drobnjak na njega, hvata Kuturović. Nismo sada dozvolili turskim igračima da dođu do reketa. Uhvatili smo loptu konačno, ide Jarić, prolazi Jarić, evo tog njegovog levog ulaza. Jedan od najjačih igrača u Evropi. NBA je to as, ali igra se sada na evropskom šampionatu. Levi ulaz, gotovo nezadrživ.
Sada su ga zadržali Dugovčić ličnom greškom. Nova izmena u plavoj reprezentaciji. Vukčević je otišao na klupu. Ponovo igri Gurovića na liniji slobodnih bacanja Marko Jarić. Pošao je šut Marku Jariću za tri poena kada je vezao dva puta, kada smo se približili na četiri, a sada 29-24. Sredina druge četvrtine i dalje vode Turci. Peker, Arslan, Okur. Još jednom dosuđena lična greška Dejanu Koturoviću i to baš u duelu sa Mehmetom Okurom. Biće to treća lična greška. Iz ovog ugla zaista se ne bi reklo da je to bila lična greška, da je Koturović zakačio rukom Mehmeta Okura, ali evo jednog od najboljih turskih igrača na liniji slobodnih bacanja. Sada već možemo da govorimo i o uspešnoj seriji slobodnih bacanja Mehmeta Okura. 6 od 7, ukupno 10 poena. Oni Jarić do sada najefikasniji. 11. poen Mehmeta Okura, Turska vodi 31-24. Do kraja druge četvrtine još 5 minuta. Očekujemo naravno mnogo bolju igru Plavi. Jarić. Gurović, dobra lopta, dobra asistencija za Koturovića i konačno lična greška sada za Kaju Pekera. Organizovan napad Plavih, da vidimo to još jednom. Oslobodio se Koturović, sve je to lepo video Milan Gurović. I evo Koturovića na liniji slobodnih bacanja. Reaguje selektor turske reprezentacije, Aydin Nors. Izvršio sada izmenu. Mehmet Okur odlazi na klupu, a evo Mirsada Jakovića. Videli ste već, vrlo brzo doći će do izmene i u našoj reprezentaciji. Vratit će se na parket Đuro Ostojić, koji kao i Dejan Koturović ima tri lične greške. Koturović za sada jedan poen, upravo sa linije slobodnih bacanja. 31-25. 25. I treći poen Dejana Koturovića, sve sa linije slobodnih bacanja. Najavljena izmena je izvršena. Koturović odlazi na klupu, na parketu je ponovo Ostojić. Na poziciji klasične petice u turskoj reprezentaciji sada je Peker sa dva krilna igrača, Jahovićem i Yildirimom. Evo Yildirima, vrlo je brz, Peker je sada na petici, ali Drobnjak je tu. Prolaza više nema, Yildirim ipak za tri. Dobro je, nema koša, hvata Jarić. Stojaković, ide brzo lopta, Drobnjak je sam za tri, ponovo nema trojke. I duel Ostojića, Jakovića, Jaković hvata loptu, Kutlaj. Ne mogu da verujem, po ko zna koji put ovakva situacija. Asistencija, evo pogledajte. Potpuno otvoren reket. Da li je to Peker, da li je to Yildirim, sve jedno, neko se tu već nađe. I stiže kazna. Jarić. Lična greška za Endera Arslana. Druga lična greška ovog mladog playmakera, 33-26. Ukoliko ne pojačamo odbranu, očigledno imat ćemo dosta problema do kraja. Marko Jarić, najefikasniji u našoj reprezentaciji za sada.
100% sa linije slobodnih bacanja. Marko Jarić u šutu za 3, dve trojke i 4 pokušaja, 33-28 plus 5 za Turke, 3-42 do kraja. Lična u napadu, lična u napadu, dobro je sada. Preigrao je mladi Arsla, napravio je treću ličnu grešku i ovo je već jako dobro za nas da mladi Ender Arslan uđe u problem sa ličnim greškama, a njihov prvi play Kerem Tunčeri ima problema sa povredom. Zapratimo napad plavih, ide Jarić, Gurović, Drobnjak traži loptu, Peker pored njega, ali oslobađa se Predrag Drobnjak i pogađa. Samo 3 poena sada za Turke, 3-17 do kraja. Na mestu playmakera očekivana izmena turske reprezentacije. Zonska odbrana plavih, Ostojić je pored Jakovića, dobro je, nema koša, konačno smo zatvorili taj prilaz. Idu plavi, ide Jarić, plus 3 za Tursku, Stojaković, kome lopta, ipak Jildirim i Stojaković, 1-1 i pogađa Peđa. Sasvim smo se sada približili, samo poen prednosti za Tursku, 33-32. E, ovo je već bolja slika, žešća odbrana plavih, ne može Peker da prođe, Drobnjak je pored njega. 2.32 do kraja, 8 sekundi imaju Turci za ovaj napad, izašao i Ostojić da pripomogne. Jildirim, Stojković pored njega i lična greška odmah. Svaki kontakt, sudije sviraju našim igračima, lična greška, druga za Predraga Stojkovića. Traži Marko Jarić u ovom trenutku podršku naših navijača. 2.26 do kraja druge četvrtine, u poslednja 2-3 minuta gledamo žešću odbranu plavih i odmah to daje rezultat. Evo izjednačenja, 33-33, 2.26 do kraja druge četvrtine. Kvoto Eurobasket, igraj na dobitak. Dobro, mi znamo da je turska reprezentacija jako kvalitetan sastav, ali ipak kada se sve to dobro promeri, naši igrači su kvalitetni, samo to treba dokazati. Treba odigrati žešću odbrani kao u poslednjih rekord nekoliko minuta i odmah kreći bolji napad. Zaustavili smo u ovih nekoliko poslednjih minuta vrlo raspoloženo Kaju Pekera, koji nam je zadavao velike probleme pod samim košem, zahvaljujući toj našoj slaboj odbrani. Najefikasniji kod nas Marko Jarić, 12 poena, slobodna bacanja 4-4, trojke 2-4 pokušaja i šut za 2-1 uz dve asistencije. Za sada najbolji asistent u plavoj reprezentaciji Miloš Vujenić, 3 asistencije, ali bez poena. Mislim da sada traje konsultacija sa zapisničkim stolom, došlo je do greške, gleda u brojanju, sabiranju ovog rezultata. Semafor kaže 33-33, a Turci kažu poen manje za nas i mislim da jeste tako. Sada je već ispravljeno 33-32, dakle turska reprezentacija ima poen prednosti, ali manje to važno, važno je da sada imamo jaču odbranu i bolju igru. Kutlaj, pa Turkoglu, Jaković, nema kud, mora da vrati, Stojković pored Turkogla, ispada lopta, faula nema i sreća sada za Turkogla.
Hvata tu odvijenu loptu i pogađa. I turska reprezentacija, vidite, to u uglu ima veliku podršku navijača. Za sada naši ipak glasniji, ali Turci i dalje vode 35-32. Još jednom kao organizator igre Turkoglu, ali sada stvar preuzima Kerem Tunçeri. Turkoglu i Marko Jarić. Ostoji pak sam Peker, nema koša, skače Ostojić i hvata Marko Jarić. Stojaković, njegova pozicija za tri poena, nema koša, ali dobro je. Imamo novi napad, hvata Gurović. Minut 23 do kraja druge četvrtine. Jarić. Stojaković. Odmah Turkoglu pored njega. Drobnjak je tu da pripomogne, da napravi blok. Sada ga je već preuzeo Peker. Stojaković. Evo samog Drobnjaka i hoće li konačno za tri? Ipak ne. Nije moglo to da prihvati ni Đura Ostojić. Evo Turkoglua. Kakav pas Turkoglua. Ali ovo bi već bilo previše za Pekera na našu sreću. Ostaje 35-32. Jarić beži Tunçeriju. Stojaković. Lična greška Turkoglua. Za tri poena ukupno Plavi do sada, četiri trojke iz 12 pokušaja. Peđa Stojaković na liniji slobodnih bacanja. Ovo je njegov peti poen, očekujemo njegov bolji šut za dva. Ali i za tri poena, tri puta je probao, ni jednom nije pogodio. Ovo je šesti poen Predraga Stojakovića. 35-34. Ponovo samo plus 1 za tursku reprezentaciju. Kutaj, odmah je pritrčao Ostojić, ali sam je Kerem Tunçeri i evo trojke Kerema Tunçerija. Drugi put je probao, sada pogodio i 4 poena prednosti sada za Tursku. 38-34, 15 sekundi do kraja druge četvrtine. Napad Plavih, Jarić. Imamo još 7 sekundi za ovaj napad. Turkoglu i Jarić, Varato Jarić, asistencija za Ostojića, izbacio čini mi se Peker. I imat ćemo samo 2 sekunde za istek ovog napada. Turci vode sa 4 razlike. Stojaković, da li je bilo tu lične greške? Sudije kažu da je sve bilo čisto. Ide Tunçeri i kraj. Ostaje 38-34, morat će lopta ponovo da se izvede. 2 sekunde do kraja, sekunda, Kutaj, bilo bi to mnogo. Ostaje full 4 za tursku reprezentaciju. Zabija igra u prvom delu, pa i na početku druge četvrtine. Pojačali smo gas u odbrani. Sredinom druge četvrtine odmah je proigrao napad, stigli smo samo do poena razlike, ali evo, posle prvih 20 minuta turska reprezentacija vodi 38-34 u odlučujućem meču za ulazak u četvrtfinale evropskog šampionata. Najefikasniji igrač Plavih, Marko Jarić sa 12 poena.
Njega je služio šut za tri, pogodio dve trojke iz četiri pokušaja, jednu trojku pogodio Milan Gurović, ukupno pet poena, Predrag Drobnjak osam koševa i Dejan Koturović tri, sve sa linije slobodnih bacanja. Velike probleme ponovo smo imali u reketu u odbrani, Turci su u većem delu utakmice to znali znalački da iskoriste. Lagano su prolazile asistencije kroz sami reket, obično su to kažnjavali Mehmet Okur i Kaja Peker. Evo te ukupne statistike, šta kaže za slobodna bacanja, Srbija Crna Gora 83%, u skokovima imamo dva skoka ukupno više. Najbolji skakač pojedinačno inače Mehmet Okur sa čak 8 skokova. Najbolje su skakali u našoj reprezentaciji ponovo Marko Jarić i Đuro Ostojić. Evo i ukupne statistike igrača Srbije i Crne Gore, minutaža, koliko su proveli na parketu, šta su radili u asistencijama, u greškama, u faulovima, u poenima. Dakle, posle prvih 20 minuta Turska vodi protiv Srbije i Crne Gore 38-34. Poštovani gledalci, čućemo se ponovo početkom treće četvrtine. Možemo da budemo zadovoljni, gospodine Stepandiću. Da li ste primetili neko poboljšanje u igri naše reprezentacije u odnosu na prethodne utakmice ili je sve ostalo isto? Pa vi ste sve rekli. Kako smo igrali, dobro smo prošli. Mislim da je evidentno da je Okur u početku promenio naš način igre u odbrani, jer je evidentno odmah u startu bilo da Koturović, a Đuro Ostojić još manje, ne mogu da ga čuvaju jedan na jedan. I onda smo morali sa kontra strane, sa strane pomoći, mali igrač da priđete zatvori korner, ali sa suprotne strane Turci na našu sreću nisu iskoristili tu prazninu za šut, jer je ipak Gurović uspeo da zaustavi Kutlaja, pošto je više od njega i fizički jači. Mislim da smo pokazali jednu dezorganizaciju napadom, mislim da Javerić previše davi tu loptu, da igra previše okrenuto leđima, Vujanić igra bojažljivo, dok Peđa Stojaković i Gurović se dosta muče da izađe u poziciju za šut. Nema tu neke izrađene akcije. Malo koristimo kontranapada, ali osnovni razlog za nemanje dovoljnog broja kontranapada je to što nemamo skoka u odbrani, jer iz dobrog skoka proističe kontranapad. Vujošević je rezonski promenio odbranu, na momentu prešli smo na zonu, međutim dva puta za redom Turci su promašili, naš srednji igrač u zoni nije uhvatio tu loptu i automatski smo ostali bez kontranapada. Mislim da Turci bolje igraju timski, da je Okur pokazao kako trči, jer Peđa Stojaković udario rampu, istrčao prvi u kontru i to je prototip centra koji dobro igra u obe faze, i u odbrani u napadu dobro trči, igra leđima, igra šutno, i on je apsolutno nadigrao naše igrače. Mislim da će Kutla je veoma teško ponoviti ovako slabo prvo poluvreme, i mislim prema prikazanoj igri da su Turci favoriti u drugom delu, jer možda smo očekivali da će Tunđeri zbog povrede manje igrati, međutim Arslan i Tunđeri su nadigrali naše playmakere. Bez obzira što je Jarić dao 10-12 poena, mislim da su dve trojke, naročito ona druga u zadnjoj sekundi, bile više isilone plod neke igre jedan na jedan nego timske, i ukoliko nešto drastično ne promenimo, pitanje je kakva je priroda i povreda Stojakovića. Da, on je i hodao posle te povrede. Apsolutno, videlo se da u odbrani napravio dva faula čim su turski igrači krenuli na prodor jedan na jedan, i ukoliko drastično nešto ne promenimo, ali mi to već govorimo tri dana, da drastično nešto ne promenimo, za mene su Turci favoriti u drugom poluvremenu. U napadu nema prave, čini mi se, ideje. Ono malo što je Drobnjak sa Jakovićem ušao pod koš, to je jedina neka novina. Sve ostalo je ko šutne, šutne, pa šta da bude. Pa apsolutno, jasno je da je Jaković niži i fizički slabiji od Drobnjaka, ali rekao sam, problem je Drobnjaka što godinama ne igra leđima. Ali je evidentno bilo da Turci su igrali odbranu tako da nema lakog poena. Zna se da naši igrači nisu baš nešto posebno precizni, naročito Koturović sa penala. I svaka lopta po tablom bila je sečka po rukama, znači nema lakog poena, ako se da iz penala, da. Međutim, meni je problem trčanje. Naše gde su nas Turci natrčali i igrali su organizovani, imaju dva opasnija mala playmakera. I jedna stvar je još evidentna. Aydin Ors je trener koji je poznat, koji forsira zonu, to je forsirao godinama. U FS Pilsenu protiv Hrvata su dobar deo, kao što ste vi na početku napomenuli, igrao zonu protiv Hrvatske. I sad ja se bojim, mi nemamo šut i kontru za zonu, još manje imamo centra, jer zona se razvija
kontra, centri, pa onda šut. Nama ostaje mi jedino... Mi nemamo rešenje da znam. E sad, vidjet ćemo kako je drugo poluvreme. Nadam se da stisnemo polučaj, da očekujemo da će se Turci malo podbaciti, da ćemo mi drastično promeniti u kvalitetu igre, u organizovanosti napada, ili da nas malo posluži i sreća i da dobijemo ovu utakmicu, dobijemo malo vremena da se to sve, da to sve legne na svoje mjesto. Evo sada prilike da se upoznamo i sa ostalim parovima ovih utakmica osmine finala. Dakle, naša reprezentacija igra protiv selekcije Turske, a pobednik tog duela igraće u sredu protiv Litvanije. Rusija, Hrvatska, utakmica također u isto vreme od 20 časova. Pobednik tog duela igraće protiv selekcije Francuske. Od 20:30 igraju Slovenija, Izrael. Pobednik tog duela u četvrtfinalu igra protiv Španije. I Nemačka, Italija, također od 20:30. Pobednik te utakmice igraće protiv Grčke. Gospodine Stepaniću, da se vratim još jednom na našu utakmicu. Dobili smo dosta poena ispod samog koša kod odbijenih lopti, vrlo lako Turci bez praktično prave blokade završavaju te akcije ispod samog koša, gde bi u stvari trebalo da bude najteže dobiti loptu. Pa ovaj Peker je sa pozicije četvorke 2-3 puta utrčao jer je ostalo prazno mesto zbog udvajanja okura. I čim mi udvojimo, ostane igrač prazan. Međutim, 2 ili 3 puta smo veoma loše rešili 2-2 i da je u srcu reketa ostao sam igrač, Turci su to kaznili. Mi smo primili 10 laganih poena, što je nepojmljivo za svetske i olimpijske prvake. Međutim, šta je tu je, iz ove kože se ne može, ne treba odmah igrače i ovo razapeti na krst, treba videti šta je, ali evidentno da nam je savez izgubio autoritet i da bez obzira na medalju koja nam je neophodna ovde i nadam se da još imamo snage da je osvojimo, treba raščistiti neke stvari, jer otprilike godinama medalje reprezentacije nateraju nas da prašinu po tepih i ostane sve lepo. Zašto niko ne kaže da mi sada prvi put u sastavu tima imamo 6 igrača iz domaće lige? Do sada je taj odnos bio 10-2. Bio je Milojević i Čabarka. Znači, igrači iz domaće lige su imali neku epizodnu ulogu, a domaća liga će biti još gora zbog novog sistema takmičenja, Goodyear lige i svega. A iz te lige mi fabrikujemo igrače za Ameriku, za Grčku, jer bez obzira što su Stojaković i Gurović postali igrači. Dobijamo odgovor da li naša reprezentacija ide u četvrtfinale evropskog šampionata. Posle prvog poluvremena Turska vodi 38-34. Očekivali smo ipak bolju, snažniju igru naše reprezentacije u prvom poluvremenu. Imali smo je na momente kada smo jačom odbranom imali naravno i bolji napad, ali u većem delu susreta, u mnogome je zahvaljujući uspavanjoj odbrani nego što smo očekivali naše reprezentacije, turska ekipa dolazila je do lakih poena. Krenula je utakmica. Mirsad Jaković, hoćemo li ponovo žestoko u odbrani? Drobnjak, ništa, tu sudije ne sviraju, okor ide do kraja. Velikih problema upravo nam je on zadavao u prvom poluvremenu sa odličnim Pekerom i Mirsadom Jakovićem. Najefikasniji u našoj reprezentaciji Marko Jari sa 12 poena. Hoćemo li mi sada da proigramo ispod koša? Ništa nije mogao da uradi Peđa Stojaković. Hvata Jaković. Evo Turkoglua. Tunčeri. Ponovo Okur. Čuva ga Predrag Drobnjak. Velikih problema sa njim u prvom poluvremenu imali su Dejan Koturović i Đuro Ostojić. Još jednom nema lične u napadu i neće ovo biti dobro za Plave da još proradi i Ibrahim Kutlaj. U prvom poluvremenu naši igrači su ga dobro čuvali. On je najbolji strelac srpske reprezentacije, međutim u prvom poluvremenu posle dobre odbrane nad ovim igračem imao je samo 2 poena. Jarić probija, Stojaković, beži Turkoglu i pak aut samo za Plave. ...43-34... rezultat i onako vidite, plus 10... Drobnjak. Koturović je spasao za novi napad. Stojaković, Gurović pogodio jednom za 3... evo još jednom Milan Gurović. Ako mu sinoć šut nije išao za 3 poena, večeras za 3, 2-2. Ukupno 8 poena Milana Gurovića.
43-37 Turkoglu. Jaković je sam, dobra finta šuta, Okur, dobra blokada Predraga Drobnjaka, Jarić i Kutlaj i lična Ibrahima Kutlaja. Jarić, Koturović, pa Stojaković, malo sreće sada za nas, hvata Jarić, beži Tunčeriju, Drobnjak. I imali lične greške, nema, samo 4 sekunde za ovaj napad, Jarić za 3, sjajno. Ponovo odličan šut Marka Jarića za 3 poena. Treća trojka iz petog pokušaja, 15. poen Marka Jarića i posle onih plus 10 za Tursku, sada 43-40. Samo da pojačamo odbranu, Kutlaj čuva ga, Gurović jako dobro je to odradio u prvom poluvremenu, uporan je Kutlaj i hvata Koturović. Jarić, Gurović. Ima sada lične greške Kutlaja, ništa sudije ne kažu. Drobnjak za 2, sjajno, pored Jakovića i Okura. E, sada već ličimo na plave. I serija od 9-0. 43-42, samo poen prednosti za Tursku. 6 minuta 40 sekundi do kraja treće četvrtine. Kutlaj, i dalje ga dobro čuva Gurović, pripomogao je Koturović i... Nervoza sada kod Ibrahima Kutlaja, ono što mora da prizna to je da ga je Gurović u dosadašnjem toku utakmice jako dobro čuvao. U Buresu inače bilo velike nervoze na jučerašnjoj utakmici između Turske i Hrvatske. Turska je tu savladala Hrvatsku, osvojila drugo mesto u svojoj D grupi. Znate i sami, dosta nervozi u samom finišu i na jučerašnjoj utakmici Srbija Crna Gora Španija. Sada u Burasu odlučujući meč za ulazak u četvrtfinale igraju Turska, Srbija i Crna Gora. Pored ovog igraju se još 3 susreta: Slovenija, Izrael, Nemačka, Italija, Rusija, Hrvatska. Napad Turske, ponovo kao organizator Hidajet Turkoglu. Traži loptu Kutlaj, ali ne da to Gurović, ipak ponovo problemi pod samim košem. Još jednom visok pas za Okura, pored njega Drobnjak i Koturović. I evo druge lične greške za Predraga Drobnjaka. Saveti Duška Vujoševića za Gurovića, još jednom ona situacija pod samim košem. Dobra asistencija za Mehmeta Okura. 3 lične greške u naših centara imaju... po 3, Đuro Ostojić i Dejan Koturović. Iz dosadašnjih 9 pokušaja sa linije slobodnih bacanja Mehmet Okur je promašio samo jedno, a ukupno 15 poena. Jarić, Stojaković, Drobnjak, Gurović, ponovo Jarić, još jednom za 3 i na mesto playmakera je Arslan, upravo i on pripomogao da do lopte dođe Kutlaj. Jaković je sam, šut za 3 poena, nema koša, moramo da uhvatimo sada loptu, tako je, hvata Koturović, ide Peđa Stojaković, prati ga Turkoglu, pronašao je poziciju za 2 i to je ono što treba Peđa, da krene šut za 2, ne samo za 3. Pogađa Stojaković, 45-44, samo poen prednosti za Tursku, za tursku reprezentaciju. Vidim da reaguje Aydin Orsu, bacit će Kaju Pekera, krilnog centra. Još jednom dobra odbrana plavih i još jednom dobro zagrađivanje. Hvatamo loptu, lična u napadu za Hidajeta Turkoglua. Evo izmene u reprezentaciji Turske, Jaković izlazi na klupu, a na parketu je odlični Kaja Peker. Ako gledate ovu utakmicu od početka,
Onda znate da nam je Kaja Peker, krilni centar turske reprezentacije, zadavao zaista velike probleme u prvih 20 minuta. Doduše, u nogome zahvaljujući našoj slabijoj odbrani. Sada ide napad Plavih, ide Marko Jarić. Hoćemo li konačno do vojstva? Jarić. Za napad imamo još 10 sekundi. Arslan, omaleni Arslan prati Stojakovića. Stojaković za dva, još jedno pogađa Peđa. Vode Plavi konačno. 46-45, imamo plus 1 na posledku treće četvrtine. Turska je imala 10 poena razlike. Stojaković pored Turkoglu, zaustavljena igra. Sudije kažu lična greška Peđe Stojakovića. Popravlja taj šut za dva poena Peđa Stojković, jako važno za Plave. Imamo vođstvo 46-45. Turkoglu, Kutlaj traži loptu, to je njegova pozicija. Čim primi loptu, šut, ali ništa od trojke. 4-40 do kraja treće četvrtine. Marko Jarić traži loptu Peđa Stojković. 8 sekundi imamo za napad i dalje Jarić. Samo aut za Plave. Imaćemo 7 sekundi. Posle ovog ubacivanja lopte sa strane, Stojaković, Turkoglu je pored njega, sekunde idu, Stojaković za 3, nema koša i dobro postavljen Kaja Peker hvata loptu. Napad Turaka predvodi Arslan. Turkoglu, još jednom 1-1, Stojaković i Turkoglu, nema koša. Dobar skok Plavih, dobar skok Dejana Koturovića. I dalje imamo plus 1, 46-45. Jarić probija, pa onda za Stojakovića, još jednom Jarić. Imamo 8 sekundi za ovaj napad, ispada lopta, nije uspio ovaj rolling. 2-1 imaju Turci. Arslan za Kutlaja i Kutlaj razumljivo pogađa. Ovo je sada već njegov 6. poen u prvom delu, posle dobre odbrane Gurovića nad njim. Samo 1 poen Kutlaja sa linije slobodnih bacanja. I ponovo vode Turci, 47-46, ali napad Plavi. Jarić, Gurović, prevario je Kutlaja, pozicija za 3. To je veliki igrač. Juče mu šut nikako nije išao, ali pogledajte sada, 3-3. Odlična finta šuta, odleto je Kutlaju prazno. Treća trojka iz trećeg pokušaja Milana Gurovića, 11. poen. I Plavi vode 49-47. Hvala vam, prijatno. GSM pokrivenost, potpuno nove aplikacije, razmena podataka velikom brzinom, stalni pristup internetu. GPRS, naša nova usluga, vaše novo poslovno okruženje. Meridian Banka, u 70 gradova Srbije. Rosa, izvor zdravlja i lepote. Uspećeš ako si savršeno spreman. Budi u formi. Tepter Bioptron. Ponovo smo u Burasu. 3:15 do kraja treće četvrtine, odlučujući utakmice za ulazak u četvrtfinale evropskog šampionata. Ko će u Štokholm? Srbija, Crna Gora ili Turska? Plavi vode 49-47. Na poziciji playmakera u plavoj ekipi Miloš Vujanić, ponovo duel, znači Vujanić Arslan, spuštena lopta na Okura, Đura Ostojić je tu i bravo, bravo Đuro majstore, to je ta njegova igra u odbrani, to je to postavljanje, fantastično i lično u napadu. Evo da vidimo to još jednom,
Lična u napadu da bome Mehmeta Okura. Specijalista za ovakve situacije Đura Ostojić. Imamo napad, imamo vojstvo. 49-47. Imamo večera sjajnog šutera Milana Gurovića. To je veliki igrač. Juče mu nije išlo, ali kao i svi veliki igrači mora to da se istrpi i dođe već njegovih 5 minuta. Evo Vujanića. 7 sekundi za napad Plavi. Đura Ostojić na postu. I ništa od ovog napada Plavi. Pogrešio je sada Đura Ostojić. Ostaje 49-47. 2,5 minuta do kraja treće četvrtine. Okur. Na parketu je brzi bek turske reprezentacije Onan, ali odmah je krenuo na šut i na sreću nije pogodio. Vujanić beži Ildirimu, dobar blok Đure Ostojića i samo da njemu još krene za tri. Ildirim, Peker, ponovo iskusni Ildirim. Ponovo zonska odbrana Plavih i razbija sada preko Đure Ostojića Mehmet Okur za dva. Njegov 13. poen, izjednačenje 49-49, minut 43 do kraja. Napad Plavih, Stojaković odmah za tri preko Ildirima, nema koša, ali hvata Đuro Ostojić. Gurović, imamo pun napad, smiro je to Miloš Vujanić. Nikako da krene šut za tri, Peđi Stojekoviću, čak 5-0 šut Stojekovića za tri. Evo ga sada u reketu, povratna za Vujanića, ajmo za tri, ništa. Drobnjak ipak. Drobnjak i Peker, ljuti se, buni se Predrag Drobnjak, a sudije kažu da je on poslednji loptom igrao. Evo selektora Duška Vujoševića, traži timeout. Minut 15 pre kraja, treće četvrtine, možemo mi još jače, možemo mi još bolje, 49-49, posle onih lakih poena na početku treće četvrtine, kada su Turci napravili plus 10, jačom odbranom, Stojkama Gurovića, sigurnim poenima, stižemo do izjednačenja, finiš dakle treće četvrtine. Trenutni rezultati ostalih utakmica baraža. Slovenija vodi protiv Izraela 43-37. Nemačka vodi protiv Italije 51-44. A Hrvatska vodi protiv Rusije 59-53. Sigurni učesnici četvrtfinala, oni lagano odmaraju, su Francuska, Litvanija, Španija i Grčka. Napad Turske. Okur, sada je pored njega Predrag Drobnjak i odmah lična greška za Predraga Drobnjaka. I evo najefikasnijih igrača turske reprezentacije još jednom na liniji slobodnih bacanja. To je za sada sjajno izvodio, vrlo sigurno. Ovoga puta ne, dobro je. Drugi promašaj je Mehmeta Okura. Ostaje 49-49. Vujanić. Čuva ga Arslan. Peker odmah pored Drobnjaka i turski igrači sada pojačali odbranu. Koturović. Može li protiv Okura? Može i to sjajno. Ništa nije mogao ni Ildirim. Pogađa Dejan Koturović. I ovo su njegovi prvi poeni večeras iz igre. Ukupno 5-3 do sada sa linije slobodnih bacanja. Ponovo vodimo 51-50. Još 30 sekundi do kraja treće četvrtine. Vujanić i Arslan. Beži Arslan. Okur. Dobra odbrana Drobnjaka. Pripomogao i Jarić. Umalo Miloš da osvoji loptu. Ali Koturović sada. Dobra odbrana. Ide Miloš Vujanić i evo poena. Kontra Plavih. To je ono, posle jake odbrane, obično sedne ovaka kontra Plavih. To čekamo. I konačno prvi poeni Miloša Vujanića, a sada zaustavljena igra baš zbog njegove lične greške.
Imamo plus 3, 53. 50. Ender Arslan, omaleni playmaker, večeras prvi put na liniji slobodnih bacanja. 6 poena za sada, evo sedmog. I 53-52, imali vremena za nešto više, nešto jače. Dobro je. Onan je načinio prvu ličnu grešku. Bujanić, moraće odmah šut. Eto, bilo je toliko vremena da se proba šutem za 3 poena. Jarić je ipak bio izblokiran, ništa to nije moglo da se uradi. I posle prvog poluvremena turska reprezentacija imala je plus 4 na početku treće. Bilo je još slabije, ili smo se još više uplašili. U jednom trenutku vodili su sa 10 poena razlike, a sada 10 minuta pre kraja utakmice. Ima i promena na ostalim utakmicama baraža. Slovenija izgleda 43-37, Nemačka, Italija 51-44, a Hrvatska, Rusija sada je 61-58. Ono što nas ipak najviše interesuje, još 10 minuta utakmice Srbija, Crna Gora, Turska. Za loptu skaču Dejan Koturović, Mehmet Okur. Po 8 skokova za sada Koturovića i Okura. Ide Drobnjak. Gurović. I prvi put je Gurović promašio za 3, ali imamo još jednom napad. Vujanić na poziciji playmakera u turskoj reprezentaciji. Protiv Vujanića sada igra Tunčeri. Jarić probija, pa onda povratna za Gurovića. Koturović, imamo za ovaj napad još 6 sekundi. Beker je blokirao, pripomogao Okuru, ali Jarić pronalazi poziciju za 2, skok Dejana Koturovića i lična u napadu. Tunčeri, Beker, Okur, Kutlaj, Kutlaj i Jarić. Turkoglu ide, Gurović je pored njega, hvata Dejan Koturović. Ovo je njegov već 10. skok. Marko Jarić ima 7, zaustavljena igra. Ovo je Kaja Peker, njegov duel sa Predragom Drobnjakom. Morat će naravno da sve to prizna. Očigledna lična greška Pekera. Uspeli smo u nastavku utakmice da njega zaustavimo, da ne igra onako lako, da ne probije onako lako kao u prvom poluvremenu. Jarić. Dve desetke, naša beži, pa onda sjajan pas za Koturovića i fenomenalna akcija Plavi. Svaka čast za ovo sada Marku Jariću i Dejanu Koturoviću. Vidjet ćemo to još jednom, u to imamo i dodatno slobodno bacanje. Odličan pick and roll, odlično 2-2. Marko Jarić, Dejan Koturović. Imamo plus 3, 55-52. Imamo skokove Dejana Koturovića i njegove poene i iz igre u nastavku. Dodatno slobodno bacanje, pogađa Dejan Koturović. Ajmo Plavi da se malo odlepimo, 56-52. Još 8-45 do kraja utakmice, ima još dosta naravno
Turkoglu, Kutlaj, odmah Jarić pored njega. Jarić i dalje, ali sjajno je ovo odradio Ibrahim Kutlaj. Vidjet ćemo to još jednom, sjajan rolling. Teška situacija za Ibrahima Kutlaja, pronaše rešenje. Sada isti duel na drugoj strani. Miloš Vojnić je sam. Sunčari pored njega, Peker izlazi da zaustavi. Dejan Koturović okreće se, Kotor i pogađa. Svaka čast, majstore. To je već Dejan Koturović. ...58-54... Turkoglu. Okur, dobro ga drži Drobnjak i sudije kažu da sada lična greška Predraga Drobnjaka, četvrta, nije to dobro. Veliki posao odrađuje u odbrani sada Predrag Drobnjak, upravo u duelima sa izuzetno jakim i odličnim košarkašem Mehmetom Okurom. Turkoglu, Kutlaj, dobro je, nije ovo očekivao Kaja Peker. Tako to biva, tako već može da se proizvede ta dekoncentracija u napadu turske reprezentacije, kao malo čast, ali je odbrana jača. Imamo pol četiri, imamo veliku podršku navijača, imamo vođstvo, 58-54. Napad plavih, Miloš Vojnić, Koturović, ponovo Vujanić, imamo još dosta za ovaj napad. Vujanić za tri, nema još uvek te trojke Miloša Vujanića. Tunčeri, Turkoglu, Kutlaj. Iskusno je ovo sve odradio Ibrahim Kutlaj. Ostao je na trenutak sam, pritrčao je Jarić, pa onda da vidimo, naravno. Uspešna finta šuta, izvukao je ličnu grešku, lopta sa strane, a selektor naše reprezentacije Duško Vujošević izvršit će vrlo brzo izmenu na parkeću Đuro Ostojić. Predrag Drobnjak odlazi na klupu posle one četvrte lične greške. Veliku borbu vodio je upravo sa Mehmetom Mokurom. Sada Đuro Ostojić pored njega sa tri lične greške. Nema koša Kutlaja, ali evo Mehmeta Okura i evo lične greške Đure Ostojića. Jako dobro Mehmet Okur zna da pronađe situaciju, da dođe do samog koša, da se odlično namesti na tu odbijenu loptu, da ih prihvati. Još jednom ubacivanje sa strane. Jahović, Turkoglu, Gurović, Kutlaj. Okur ponovo preko ruke pogađa. Mehmet Okur. Vujanić, 58-56, plus dva za plave, Jarić. Probija Jarić, pa povratna za Milana Gurovića. Bravo, Milane, majstore! Evo četvrte trojke večeras Milana Gurovića. Svaka čast za Milana Gurovića večeras iz petog pokušaja, četvrta trojka, vodimo 61-56. Do kraja 6-20. Kutlaj, čuva ga i dalje odlično Marko Jarić, ipak pogađa Ibrahim Kutlaj. Vujanić, Jarić, Dejan Koturović, dobra igra u napadu Dejana Koturovića u nekoliko poslednjih minuta. Sada sudije kažu da se Mehmet Okur dobro postavio i izvukao ličnu napadu, a to je peta lična greška za Dejana Koturovića. Da vidimo to još jednom. Kraj za Dejana Koturovića u ovoj četvrtini. Bilo je dosta njegovih skokova i poena iz igre.
završava utakmicu Dejan Koturović sa 10 poena i 10 skokova. 61-58. Još 5 minuta 50 sekundi do kraja. Tunčevi. Jahović je sam za 3 poena. Moraćemo da uhvatimo loptu. Priskočio Jahović. Hvata Vujanić. Kako to samo brzo priskače Mirsad Jahović. Moraćemo naravno da zatvorimo taj ulaz, bolje zagrađivanje, ali da ispratimo ovaj napad Plavih. Ide Jarić, probija Ilić na Mehmeta Okura. Da, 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 da. Četvrta lična greška Mehmeta Okura. Da vidimo još jednom sjajan levi ulaz Mehmeta Okura i očigledan faul. Marko Jarić na liniji slobodnih bacanja. Po običaju, jedan od najboljih skakača, gotovo na svakoj utakmici, a 4 asistencije večeras. Evo 16. poena Marka Jarića. Najefikasniju plavu ekipi, po 10 poena Stojaković i Koturović, 14 Milana Gurovića uz fantastičan šut za 3 poena. Ostaje 62-58, 5 minuta 20 sekundi do kraja. Vode Plavi. Turkoglu, velika borba Đure Ostojića i Mehmeta Okura, pripomogao i Gurović, nema prolaza za Okura. Turkoglu ide sam, prolazi i dva poena. Ipak dva poena, pravila kažu, lopta se šetala po obruču, neko od plavih košarkaša je Kulkoku zakačio obruč i sada samo plus 2 za plave. 62-60. Turkoglu je probio odbranu plavih. To je ta situacija. Centarski tandem plave reprezentaciji, Ostojić Drobnjak sa strane Gurović. Nije mogao Ostojić da prihvati ovu loptu, ali uporan je Đuro Ostojić, isplatilo se to. Okur je poslednji igrao, da vidimo to. Jahović pored Đure Ostojića i četiri minuta 53 sekunde pre kraja, imamo 11 sekundi za ovaj napad. Jarić sam je za 3. Kakva šteta sada. Ipak Turkoglu hvata loptu. Tunčer je sam, neće valjda sada za 3. Hoće. Druga trojka večeras Kerema Turnčevija. Slobodna čista pozicija za 3 poena. Polu kontra Turaka i 4 minuta 34. A Izrael vodi protiv Slovenije 45-43. Napad Plavih. Gurović, Ostojić i Okur. Ide Đura Ostojić. Odlična leđna tehnika. Sjajno se oslobodi Okura. Bravo Đuro majstore. Ne damo vođstvo, 64-63, ponovo vode Plavi. Jahović, Okur i Ostojić. Odmah Jarić pored Kutlaja, Kutla ide, zaustavljena igra. Lična greška Marka Jarića. Neverovatno, svaki kontakt Plavim košarkašima vrlo lagano se svira kao faul. Evo Kutleja na liniji slobodnih bacanja, sjajno smo ga čuvali u prvom poluvremenu. Naravno, teško je svih 40 minuta držati ovako gasa,
ovo je njegov 12. poen. Rezultatska klackalica 3:56 do kraja, plus 1 za Tursku, 65-64. Drobnjak, lična greška Milsada Jakovića. Da je sada ovo prošlo kroz koš, pa onda dodatno slobodno bacanje i ovako je dobro. Slobodno bacanja za Predrag. Još 3 minuta 49 sekundi do kraja. Uzbudljiva završnica, Turci vode 65-64. Poslijih nekoliko minuta poslovnog izlaska Dejana Kuturovića izgubili smo malo sigurnost u napadu. Tražimo barem još jednog raspoloženog šutera. Evo Peđe Stojkovića već u prvom poluvremenu došlo je do povrede. A očekuje se u samoj završnici da pored odličnog Milana Gurovića još neko od plavih košarkaša proradi u šutu. Sada je duše sve važno. Iza dva, iza tri, ista linija slobodnih bacanja. Evo Predraga Drobnjaka. Još jednom Drobnjak. Sada mi vodimo 66-65. Tunčeri. Jaković. Okur. Ide lopta na Turkoglu, pa onda povratna. Sam je Jaković, dobro je, nema trojke. Brza povratna lopta. Ponovo sami igrači turske reprezentacije u napadu. Na sreću poena nije bilo. Ide napad plavih. Vujenić, kutla je pored njega. Gurović, čuva ga Jaković. Lopta je u reketu Drobnjak, ali prolaza nema. Miloš Vujanić, ajmo Miloše majstore. To je ono što nam treba, rekoh pored Gurovića. Još jedan igrač siguran u šutu za tri. Konačna trojka Miloša Vujanića. Iz petog pokušaja vodimo 69-65. Do kraja 2:57. Napad Turaka, Tunčeri, Jaković. Hoćemo li da se odbranimo? Ostojić je pored njega. Ipak završava iskusni Mirsad Jaković. Samo plus 2 za Srbiju Crnu Goru, 69-67. Vujanić. Hoće li u finišu da bude igrač odluke kao u utakmici sa Švedskom? Ali Drobnjak, sjajan pas pod koš i odlično. Fenomenalna asistencija, fenomenalna kombinacija u samom reketu naših centara. Imamo poene i imamo dodatno slobodno bacanje. Da vidimo to još jednom. Tunčeri ništa nije mogao da uradi, samo lična greška. Dva poena za Đuru Ostojića i dodatno slobodno bacanje. 71-67, plus 4 za plave. 2 minuta 28 do kraja. Evo i naših navijača, hoćemo li da izdržimo do kraja? Hoćemo li u četvrtfinale? Četiri poena za sada Đuro Ostojić. Tako je majstore, sigurno. 72-67. Arslan. Sve do kraja, mora žestoka odbrana. Gurović pored Kutlaja. Tu je i Drobnjak da pripomogne. Kutlaj i pravo ruke za Miloša Vujanića. Odlična odbrana plavih i evo lične greške Turkoglu. Bravo plavi, svaka čast za ovu odbranu. I sada je već mnogo lakše, ali ima još do kraja. 2 minuta 7 sekundi. 72-67, vodimo. Odlična odbrana Milana Gurovića i Predraga Drobnjaka. Ništa Turci to nisu mogli da urade. Evo novog timeouta. Imaće Miloš Vujanić slobodna bacanja. Glavi vode 72-67.
Koliko vidim, velika borba vodi se i na utakmici baraža Rusija-Hrvatska. Sada Rusija vodi 77-76. Dugo je Hrvatska bila u vojstvu. Utakmica Nemačka-Italija 60-59 trenutno za Nemce, a Izrael vodi protiv Slovenije 56-51. Još samo 2 minuta 7 sekundi do kraja ove utakmice u Borasu. Pomalena dvorana, ispunjena do posljednjeg mesta, ima dosta i turskih navijača, naši sada ponovo u velikom broju, mnogo raspoloženi. 72-67 plus 5, petorka plavih pred ovih odlučujućih 2 minuta 7 sekundi. Miloš Vojnić, Marko Jarić, Đuro Ostojić, Gurović, tu je i Predrag Drobnjak, a slobodna bacanja za Miloša Vujenića. Zaćutao sam za kratko da ne izmalerišem, dobro je. Sada imamo plus 7, 74, 67. Iskoristio oba slobodna bacanja Vujenić. Arslan porodi pored Ostojića i lična greška našeg centra. Tu već Đuro Ostojić nije mogao ništa. Iskoristio je svoju brzinu, omaleni Arslan. I kraj za odličnog Đuru Ostojića. Borio se ponovo koliko je mogao. Veliki posao odradio u ovoj poslednjoj četvrtini i njegova peta lična greška. Sada je na parketu Bukčević, postava plavih, dakle za ovaj finiš. Vujenić, Jarić, Bukčević, Gurović i Drobnjak. Slobodna bacanja za Arslana. Smanjena prednost plavih na 6 i sada 5 poena. 74-69 do kraja, minut 53. Vujanić, Gurović, evo Jarića, ponovo dve desetke, Kutle i Jarić, pa onda Drobnjak. Drobnjak ide hrabro na Okura i nema koša. Odbranio se Okur i evo sada Turkoglua. Hoće 1 na 1 sa Dušanom Vukčevićem, zaustavljena igra posle ovog duela. Lična greška našeg beka Dušana Vukčevića. To je bila ta situacija. I još jednom slobodna bacanja eto u ovom finišu za igrače Turske. I daje Turkoglu malo čas, Arslan siguran. Sada i Turkoglu. Eto, 4 vezana poena turskih košarkaša sa linije slobodnih bacanja. Za samo minut i sa plus 7 padamo na plus 4. Imamo napad. Ide Jarić. 74-71. Marko Jarić prolazi. Vukčević. Kakva sada greška, izgubljen napad plavih. Ovo je bila ta situacija. Turkoglu pored Vukčevića. Ode nam napad. I kreću Turci lagano napred, a do kraja minut 11. Ali dalje vodimo 74-71. Utlaj, Turkoglu. Jarić je pored njega. Hoće do samo koša Turkoglu i uspelo mu je to. Posle onih 7 poena Turska se sasvim približila. 74-73. Ušli smo u posljednji minut ove utakmice. Napad plavi. Gurović. Još 8 sekundi za ovaj napad. 7,
Marko Jarić i Kutla, 1-1. Ide Marko Jarić do kraja i polaže. Bravo Marko, bravo majstore. Gotovo poslednju sekundu napada. Pogađa Marko Jarić, 76-73. Do kraja još 25 sekundi. Hoćemo li do lopte? Peker ipak. Pa onda Kutla i kakva greška sada turske reprezentacije. Imamo loptu. Imamo loptu 19 sekundi pre kraja i plus 3, 76-73. Hoće li Turci sada na brzi faul, na taktički faul Vujanić i Arslan. Arslan je načinio ličnu grešku. 19 sekundi do kraja. 76-73. Dva slobodna bacanja za našeg playmakera, za Miloša Vujanića. Za sada Miloš Vujanić 7 poena. Malo čas sa linije slobodnih bacanja, 2-2. Još jednom Miloš Vujanić. Bravo Miloše. Idemo na plus 4, 77-73. Još jednom Vujanić. I još jednom tačan, siguran Miloš Vujanić. 78-73. 5 poena prednosti za plave, još 15 sekundi. Arslan i... Ništa od ovog napada turske reprezentacije. Imamo plus 5. Imamo loptu, a samo 13 sekundi. Velika, velika prednost plavih. Vujanić, Gurović. Idu sekunde, ide vreme. Lična greška Hidajeta Turkoglua. I mislim da su se turski košarkaši sada pomirili sa porazom. Već tu na parketu vidite slave Predrag Drobnjak i Milan Gurović. Drobnjak je veliki posao završio u odbrani. Sjajno se borio sa Koturovićem, sa Mehmetom Okurom. Okura su inače tokom utakmice čuvali Koturović i Đura Ostojić. Veliki udeo dao i Đura Ostojić. A kako je samo za tri poena šutirao Milan Gurović. Evo ga na liniji slobodnih bacanja da se overi ova pobjeda. Još jedno Milan majstor. I samo 6 sekundi do kraja. Nedostižnih 7 poena prednosti. 80-73. Još sekund i kraj. Kraj. Pobjeda naše reprezentacije. Plavi su u četvrtfinalu, a tamo nas čeka Litvanija. Jako teška utakmica, težak protivnik. Imala je Turska svoje periode u ovoj utakmici, pogotovo u prvom poluvremenu, pa i u dobrom delu druge četvrtine, kada smo im pripomogli u tome slabijom odbranom. Međutim, kada se to stislo na pravi način, proradile su kontre, proradio je pravni napad. Milan Gurović večeras fantastičan u šutu za tri. 4 trojke iz 5 pokušaja. Miloša Vujanića nije išao šut za tri poena, ali zato ta prva jedina, vrlo važna i odličan šut, siguran šut sa linije slobodnih bacanja. Evo plavih slave na centru, plavi su u četvrtfinalu. Svaka čast, mučili smo se u onoj C grupi, imali smo dva poraza. Sada jaka odlučujuća utakmica protiv Turske, kada nije bilo popravnog. Plavi, eto sada, kada je bilo najteže, pravi 80-76. Priznali su se na kraju i oni poeni Kutlaja, to je sada manje važno. Dobili smo ovu utakmicu i idemo u četvrtfinale. Tamo je, rekao, protivnik Litvanija, reprezentacija Litvanije, koja je osvojila prvo mesto u B grupi. Najefikasniji u našoj reprezentaciji Marko Jarić sa 18 poena. Fantastična igra Marka Jarića i u odbrani. Imao i 7 skokova, 4 asistencije. Šutirao za 3, jako dobro u prvom poluvremenu. Za 3 poena, 4-2 na kraju, 3 trojke iz 8 pokušaja. Milan Gurović, fantastičan u odbrani. Šut za 3, 4 trojke iz 5 pokušaja. A
vrlo dobar u skoku na ovoj utakmici. Dejan Koturović je 10 skokova, 10 poena. Po 7 skokova, pored Jarića, ima i Đuro Ostojić i on je zaista dao veliki doprinos u ovoj poslednjoj četvrtini. Kada se lomilo, kada su naši centri Drobnjak i Ostojić znali da proigraju samom reketu, da izrade jako dobre centre turske reprezentacije Okura i Kaju Pekera. Pobeda plavih 80-76 iz dvorane u Burasu. Poštovani gledalci, toliko. Još jednom da ponovimo, pobeda, velika pobeda Srbije i Crne Gore na Turskom. Plavi su četvrti. Peti je Mindaugas Žuka Uskas, šest Arvidas Macija Uskas, sedam Saulius Štombergas, osam Ramunas Šiška Uskas, devet Darius Songaila, deset Donatas Slanina, jedanest Eurelius Žuka Uskas, dvanest je Kšištof Lavrinović, trinest Šarunas Jasikevičius, četrnest Dainius Šalenga i petnest Virginius Praškevičius. Naše momke znate, Vukčević, Koturović, Bogavac, Avdalović, Stojaković, Ostojić, Jarić, Drobnjak, Perović, Vujenić, Aškević i Gurović, selektor Duško Vujošević, koga vidite upravo sada. Srbije, Crna Gora u plavom, Litvanija u beloj opremi. Očekujemo početak drugog četvrtfinala 33. evropskog prvenstva za košarkaše. Drobnjak, Koturović, Gurović, Vuljanić i Jarić, petorka. Stojakovića nema, rekao sam, neće nastupiti na ovom meču. Prvi napad za Litvance. I odmah na početku lagan pogodak za Jasikevičiusa. Bivši playmaker Barcelone igraće u Makabiju iz Tel Aviva naredne sezone. Vujanić. Vujanić povratno za Koturovića. Koturović pušta loptu visoko, što je veliki problem za centre.